Poštovani gledaoci Televizije 5, eselamu alaikum. Dobro nam došli u naš serijal Kur'an novo čitanje. Ovo je serijal u kojem se družimo sa časnim Kur'anom i naravno nešto najljepše o čemu se može govoriti, a to je Allahov uzvišeni govor. Sa nama u studiju je naš uvaženi alim, magistar Elvedin Efendija Husein Bašić. Eselamu alaikum, uvaženi Elvedin Efendija, i dobro nam došli. Wa alaikum salam, rahmetullahi wa barakatuh. U svojim kazivanjima, profesore, vi ste došli do 59. ajeta sure En-Neml o kazivanjima o stradanjima naroda koje su predočene mušicima u tom vremenu. Naravno, iz svih tih ajeta, kao što smo mogli vidjeti, ili tako, i iz vaših tumačenja možemo vidjeti također da su pogodni za svako vrijeme, da iz njih možemo velike poruke i naravno pouke uzeti. Šta nam Allah dž.šanu poručuje u nastavku sure? Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah, wa nusalli wa nusallim ala rasulillahi wa ba'd. Uvijek kod ovakvih sura moramo imati u vidu ambijent u kojem su one objavljene. Ambijent je bio takav da je poslaniku, ashabima, trebalo im je podrška i trebalo im je učvršćenje. S druge strane, mušici su bili u svojoj obijesti, oholosti, svom tom zulumu, kao razjareni u to doba, to je 4., 5. i 6. godina, trebalo im je jako upozorenje da to što rade neće završiti dobro po njih, ni na dunjaluku, ni na ahiretu. I to je zadatak ovih sura koje su objavljene uz sve direktne i indirektne poruke kroz kazivanja koja su navedena u ovim surama. I nakon završenog kazivanja u ovoj suri Neml o Musau, zatim o Sulejmanu, alejhissalatu vesselam, zatim o Semudu, pa o Lutu, to su sve narodi koji su na toj liniji između kraljevstva u Jemenu Sabe i Šama, gdje je bilo Sulejmanovo carstvo. Spomenuti su svi ti narodi koji su živjeli na tom putu kao pouka mušricima u Mekki, kao pouka ashabima radijallahu anhum i kao pouka svima nama do sudnjega dana. Kako završavaju zulumčari, a kako završavaju vjernici. Nakon svih tih primjera, Allah dželešanuhu privodi suru kraju. I sada navodi dokaze u prirodi, oko ljudi, na nebu, na zemlji, o svojoj moći i o proživljenju ljudi na sudnjem danu, jer to što su oni uništeni na dunjaluku, ti narodi koji su navedeni, nije tu kraj. Svi će oni ponovo biti proživljeni i pred Allahom račun polagati na sudnjem danu za svoj stav prema poslanicima i prema objavama. I to je najveća tragedija koja može zadesiti. Veća od bilo kakve nesreće na zemlji. Jer je ljudi u pitanju vječnost. Od tvog stava prema poslanicima i njihovom pozivu, od tvog stava prema objavi koja je objavljena, da li ćeš vjerovati i raditi po njoj, zavisi tvoj vječni život. Kakav će biti? Ulog nije mali. Ili vječna sreća, zadovoljstvo i rahatluk kakav niko nije mogao zamisliti, niko nije mogao vidjeti, niko nije mogao zato ni čuti. Ili vječna patnja u patnjama kakve niko nije mogao ni zamisliti, niko nije mogao ni vidjeti, niti je mogao iko čuti za njih. I zato sve ove ajete i ove pouke koje govorimo i koliko puta je samo Allah dželešanuhu ponovio sve te pouke. Pa zar nije u suri Šuara 7 puta ponovio da je on silan i samilostan? Pa je ovdje isto tako ponovio 4 puta, naveo primjere sve to. I evo sad, pored primjera u ljudskom rodu i da nauči iz historije šta je bilo, kako je bilo, sad ćemo vidjeti koje primjere navodi u prirodi. Kulil hamdulillah. Reci Muhammede, alhamdulillah. Hvaljen neka je Allah. وَسَلَامٌ عَلَىٰ عِبَادِهِ الَّذِينَ اصْطَفَىٰ. I neka je selam na njegove robove koje je odabrao. Koga je odabrao? Prije svih poslanike. Dio mufesira i učenjaka ovdje uvodi
ashabe i vjernike do sudnjega dana. Jer i oni spadaju u robove koji su odabrani. Jer izbor da budeš vjernik, prvo da se bude poslanik, to se ne može postati. To je Allahov izbor. Druga stvar, vjernik se isto tako ne može postati. To je Allahov izbor. Hoće li ti darovati iman u tvoje srce ili neće? I ovo je slično onoj dovi na etehijatu koju mi učimo. Etehijatu lillahi wa salavatu wa tajibat. Esselamu alejke juhin nebiju rahmetullahi wa barakatuh. Esselamu alejna wa ala ibadillah. Neka je selam na tebe, Allahu poslaniće, i Allahu bereket i milost, i neka je selam na sve Allahove robove. E tako i ovdje. Neka je selam na Allahove robove, sve Allahove robove koje je odabrao, po tom drugom mišljenju, poslanike prije svih, ashabe posle njih i sve vjernike do sudnjega dana posle njih. I onda dolazi pitanje. Allahu khairun amma yushrikun. Da li je bolji Allah ili ono što čime oni čine širk? Znači sa svim tim lažnim bogovima. Ovo je pitanje, a kako to kod nas kažu, retoričko, ne želi se odgovor s ovim. Nego je postavljeno pitanje da se negacijsko, znači, zar je moguće da neko to dvoje može pomiješati? Zar je moguće da neko to dvoje može porediti? Zar to da dovede neko u pitanje posle svega toga? I onda sada pojašnjava. Emmen halaka semavati val ard, wa enzela leku mine sema imaen, fa embetna bihi hadaika date behđa, ma kane leku men tumbitu šeđaraha, e ilahuma Allah. Belhum qawmun ja'dilun. Zar onaj koji je stvorio nebesa, stvorio zemlju, spustio vam je sa iz oblaka kišu s kojom je niklo razno bilje, vaše bašće koje su prelijepe. Ma kane lekum en tumbitu šeđraha. Vi niste mogli da ta stabla vi izniknete iz zemlje, da ih vi stvorite, da ih vi oblikujete. Uopšte stabla bilo kakve vrste, pogotovo ne takve ljepote. E ilahume Allah, pa zar ima neki bog mimo Allah? Zar može biti neki bog mimo Allah koji je sve to stvorio? Zaista su oni ljudi, to jest nije to, nema dokaza za to što oni rade taj širk i tu idolatriju, nego su oni narod koji izjednačava druga božanstva. Oni ih izjednačavaju, ti ljudi, a oni nisu Allahu jednaki. Ni u kojem smislu. Niti su šta stvorili, ne samo da nisu stvorili nebo i zemlju, nego ništa ni na nebesima, ni na zemlji. Ne mogu ni sebi pomoći. Ne mogu ni sebi. Ne daju vam kišu, ne daju vam vodu, ne daju vam biljke koje su korisne za vas, plodove, bašće koje koristite, od kojih živite. To je prvi dokaz. Drugi dokaz. Amman ja'ala al-arda qararan wa ja'ala khilalaha anharan wa ja'ala laha rawasiya wa ja'ala bayna al-bahrayn hajiza. A ilahuma Allah. Ili onaj koji je zemlju učinio stabilnom. Stabilnost zemlje je ozbiljna stvar. Ozbiljna blagodat. Na kraju krajeva, kad počnu zemljotresi, da li ikom naumpada neki lažni bog? Svi prirodno gledaju, dižu glavu u nebo, mole se, Bože, pomozi. Je li tako ili nije? Stabilnost te zemlje, da se ne trese, čije je dijelo? Čija je blagodat? Allahovo ili nekog lažnog Boga? وَجَعَلَ خِلَالَهَا أَنْهَارًا. I kroz tu zemlju, sredinom zemlje, stvorio vam je rijeke,
potoke, navodnjavanje. Te rijeke su mogle biti podzemne, kao što ih ima podzemne. Koji ih je izbacio na površinu? Koji ih je stvorio na površinu? I da budu, i da traju, i da nikad ne presuši. A zna se da su ljudi, da voda život znači. I oko rijeka su pravili život. Svi veliki gradovi su nastali na rijekama. Sve velike civilizacije su nastale na rijekama. Jer nema života bez pitke vode. Ko je dao tu blagodat rijeka? Praktično navodnjavanje da možete da živite na zemlji. Koja ne presušuje, koja se stalno, jeli, na neki način bez vašeg kreći. Truda. Je li to neki lažni Bog vam dao? Zatim, ođale leha ravasi i planine je poudarao po zemlji. Pozabadao, tako je rekao. Koji je učvršio. Koji lažni Bog ima veze sa planinama? Taj kamen, taj kip neki, ta krava jadna koju obožave. Pa i Božji poslanici, svejedno da li bio Isus, da li bio ovaj, da li bio onaj, kakve veze imaju sa planinama? Sa stvaranjem planina, ako se zna da je Isus rođen tada, šta je bilo prije? Tako dalje. وَجَعَلَ بَيْنَ الْبَحْرَيْنِ حَاجِزًا I između dva mora velika dao je pregradu. Ko je to mogao dati? Da se ne miješaju pitka i slana voda. I danas to niko ne može uraditi. Uz pomoć brojni pomagala. Ni živi ljudi, a kamoli mrtvi ljudi koji ili lažna božanstva koji nemaju nikakve moći ni udjela od svim tim stvari. E ilahumme Allah, pa zar ima Bog mimo Allah? Bel ektheruhum la ja'lemun, većina njih ne zna. To je neznanje čisto. Idolatrija i širk je čisto neznanje. Bez obzira što oko toga postoje teorije, škole, univerziteti koji opravdavaju to, uljepšavaju to, teoretišu oko toga, filozofiraju oko toga, to je neznanje, jer sve što je i bazirano na netačnoj činjenici je netačno, koliko god ti o njemu pričao. Emme yujibul mutar, treća stvar. Ko se odaziva nevoljniku kad se nađe u nuždi, kad mu je život u pitanju? Ida da'a, kad ga pozove, kad prouči dovu, svejedno, nije rekao ovdje da li je vjernik ili nevjernik. Ko se nađe u nevolji i prouči dovu iskreno iz duše, Allah mu se odaziva u nevolji. Zar nije kazao Allah Dželešanu u drugim ajetima kada se nađu na uzburkanom moru, pa kada mole Allaha ako nas spasiš iz ovoga, nećemo više nikad. Je li tako bilo? A kada ih spasi, oni se vrati svojim bogovima stari. Znači, Allah se odaziva ko je u nevolji, el mutar. To je stanje kada Allah prima dovu. To je kada dođe stanje do darara, do štete po život. Allah se odaziva nevoljniku, svejedno bio vjernik, nevjernik ili kogod da bio. Ko je taj Bog koji spašava iz nevolje? Ima li neki lažni Bog da ste ga dozivali da vas je spasio iz te nevolje? Naravno, postoje uvijek lažna svjedočenja ili umišljena svjedočenja i tako dalje. Jer čovjek kada u nešto vjeruje, onda tumači pojave i neke sumnjive, slične situacije na svoj način. Ali to nema nikakve veze sa stvarnošću. O jekšifu su i otklanja od vas svako zlo. O jeđalukum hulefa el ard. I on vas je učinio namjesnicima na zemlji da živite i nasljeđujete jedni drugi na zemlji. Znači, ko vam je obezbijedio boravak na zemaljskoj kugli? E ilahun me Allah. Pa zar ima drugi Bog mimo Allaha? Kalile mate da kerun. Zaista slabo primate pouku.
Emmen jehdikum, četvrta stvar, emmen jehdikum fi zulumatil barri wal bahr. Ko vas upućuje u tamama kopna i mora, to jest daje vam putokaze putem zvijezda, putem tih poznatih kod moreplovaca i ljudi koji putuju u pustinjama, poznati znakovi orijentacije u prirodi. وَمَنْ يُرْسِلُ الرِّيَاحَ بُشْرًا بَيْنَ يَدَيْ رَحْمَتِ I ko vam šalje vjetrove pred kišu, pred Allahovom milost, pod milošću ovdje misli se na kišu. E ilahum me Allah. Pa zar ima neki drugi Bog mimo Allaha? Ta'ala Allahu amma yushrikun. Neka je visoko i uzvišen Allah od onih koji oni njemu smatraju ravnim. أَمَّنْ يَبْدَأُ الْخَلْقَ ثُمَّ يُعِيدُهُ وَمَنْ يَرْزُقُكُمْ مِنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ إِلَٰهٌ مَعَ اللَّهِ Zar neko, zar ima neko ko počinje, s koje je počeo prvo stvaranje, zatim će ga ponovo vratiti, oživjeti stvaranje drugo na sudnjem danu. I onaj ko vas opskrbljuje sa nebesa i iz zemlje, pa zar ima Boga mimo Allaha? قُلْ هَاتُوا بُرْهَانَكُمْ in kuntum sadiqin, reci im, dajte svoje dokaze ako istinu govorite. Ovo sve što je navedeno, ovo su dokaze da je Bog jedan. A vi tvrdite da ih ima više. Dajte dokaze ako istinu govorite. I to je izazov profesore svim ljudima do sudnjega dana. To dajte su... dokaze. Da. Ono što je najveća zabluda jeste čovjekova da svi ljudi vjeruju na neki način da sve što je napravljeno da ima svoga proizvođača, ima svoga vlasnika koji je proizveo to. Međutim, kada ljudima kažete da je Allah stvorio zemlju, da ima zemlja ova, da ima svoga gospodara, onda to odbijaju, nažalost. To je jedna od činjenica o kojima svakako moramo razmisliti, a mi ćemo ići na kratku pauzu. Poštovani gledalci Televizije 5, pratite serijal Kur'an Novo čitanje i u ovoj emisiji govorimo o suri En-Neml Mravi. Ostanite uz naš program, vrlo brzo ćemo se ponovo vratiti u ovaj serijal. Vraćamo se ponovo, poštovani gledalci, u serijal Kur'an Novo čitanje. Sa nama u studiju magistar Elvedin Efendija Husein Bašić. Evo, profesore, u proteklom dijelu govorili ste o potrebi svakako ljudi da vjeruju Allaha Dželešanu istinski, da priznaju njegovu moć, njegovu snagu, ili tako, da je vladar istinski svega što postoji. Šta nam Allaha Dželešanu govori u nastavku ove sure? Kod ovih ajeta koje smo prije pauze spomenuli, bitno je da naglasimo jednu stvar u ajetima koja je bitna. Allah Dželešanu spominje svoje stvaranje nebesa i zemlje, spominje svoje odazivanje nevoljnicima, spominje da on prvo stvaranje, pa drugo stvaranje, pa spominje spuštanje kiše, spominje brojne stvari koje su vezane za njegovo stvaranje i gospodarstvo na ovome svijetu. Međutim, ni na jednom mjestu, ni u jednom ajetu ne pita ljude ima li stvoritelja mimo Allah. Nego zar ima Boga mimo Allah. Kao povlači pitanje gospodarstva nad svijetom i nad ljudima. Povlači svoje pravo da jedino on bude obožavan kao tako. Jer za ljude nije problem ljude ubijediti da Bog postoji. Nije problem ljude ubijediti ni da stvoritelj postoji. Nije problem ljude ubijediti ni da ih je Bog stvorio. Čak vjeruju da će biti proživljeni, u redu je. Ali ne poštuju Allahovo pravo da samo njega obožavaju. I nikoga drugoga. To ajeti podcrtavaju. Time poništavaju sve ono u što vjeruju. Allah. Znači, zar može sa Allahom biti drugi Bog da ga obožavaš? Znači, kao da ajet kaže, zar možeš pored činjenice da je Allah stvoritelj nebesa, stvoritelj zemlje, stvoritelj te kiše od koje ti život znači, stvoritelj zemlje na kojoj živiš, koji je za tebe učinio mirnom, stvoritelj tih rijeka oko kojih gradove i civilizacije praviš,
A ti onda dođeš i padneš na seđdu nekome drugome. To je pitanje. A ti onda dođeš i zakolješ kurban u ime nekoga drugoga. Prineseš žrtvu nekome drugome. A ti onda dođeš i učiš dovu nekome trećem. Ti onda dođeš i daješ sadaku nekom petom, nekom u turbe, nekom ovom, nekom onom, nekom bacaš u bunar želja, bacaš preko sebe neki novac, nešto za želje, vežiš neke katance na mostovima i tako dalje. To su sve vidovi širka. Dođeš i vežiš, zar nije Allah Dželešanu ovdje rekao ko je taj ko se odaziva nevoljniku i otklanja nevolje? A ti dođeš i zavežeš crven konac oko ruke i vjeruješ da taj crveni konac te čuva. Od čega te čuva? Otklanja te šta? Otkud ti taj crveni konac? Dođeš i staviš potkovicu na auto i vjeruješ da te ta potkovica stara čuva od nečega. Zašto? Ili da donosi sreću. Zašto bi ti potkovica donijela sreću ili otklonila nesreću? Zar nije Allah rekao da je on taj koji otklanja nesreću? I da se dovi molitelja uvijek odaziva. Da je blizu uvijek dovi molitelja. Ili uzmeš zečiju šapicu. Ili uzmeš tisovinu i držiš tisovinu u džepu i misliš da te tisovina čuva od nečega. To su sve širkovi koji ljudi rade danas, koji se pripisuju islamu i vjeruju da Bog postoji, vjeruju u proživljenje, ali ne poštuju pravo stvoritelja. Pravo stvoritelja je da bude obožavan samo oni. Zato ajeti pitaju, e ilahun me Allah, zar ima drugog Boga? Boga, ne stvoritelja. Bog je neko ko se obožava. Zar ima neko drugi pravo na obožavanje pored svih ovih dokaza? U bilo kojem vidu obožavanja. Da li je u pitanju rububijet, gospodarstvo, ili je u pitanju obožavanje, ili je u pitanju pripisivanje nekom neke moći, ti dođeš i kažeš, dobro, Bog je stvorio, i dođeš i čitaš horoskop. Znači, ti svjesno ili nesvjesno potvrđuješ da tvojim životom upravljaju nebeska tijela, ne Bog. Jer šta je horoskop? Horoskop je tumačenje, analiza tvoje sudbine bazirane na uticaju te planete, tog Merkura, tog ovog, tog onog, na tvoj život i oni kroje tvoju sudbinu u kakvom su položaju, tako će ti biti. Otkud to? Šta je to? Zar ima Bog mimo Allaha? Zar ima upravitelj osim Allaha? To je poruka ajeta. Jer mušrici u Mekki su vjerovali da Allah stvara. Nego Allah Dželešanu navodi im ove primjere. Stvorio je nebesa i zemlju. Kažu, jest. Ebu Džehl govorio, jest. Kod njih to nije bilo sporno. Dao vam je planine. Jest. Dao vam je rijeke. Jest. Dao vam je, odaziva vam se kad ga molite u nuždi. Otklanja nevolje od vas, bolesti, nesreće, sve drugo što ljudi ne žele da ih zadesi. I onda ih pita, e ilahun ma Allah. Ne pita ih ima li stvoritelja, to oni znaju, oni su to priznali. I zato im i nabraja to u smislu, već to znaju, nego rezultat toga nije dobar kod njih. Oni su pored svega toga što su vjerovali, ode kipu i zakolje kurban kipu. Zašto? S kojim pravom? Ako je, vjeruješ da je ovo sve stvoreno na tako, zašto rezultat nije? Zašto je rezultat pogrešan? E ilahun me Allah. Neki mu fesiri tumače ovo kao čuđenje. E ilahun me Allah. Zar je moguće da obožavate druge kipove, druge bogove, pored svih ovih u šta vjerujete i govorite. A neki mu fesiri tumače to kao inkar, kao negirani. E ilahun me Allah. Pa zar možete imati druge bogove pored svega ovoga što smo naveli?
Mi danas možemo ove ajete ovako kazati. Pa zar možete vi koji ste odrasli u muslimanskim porodicama, koji ste prošli mektebi, ne znam nija šta, otići nekome ko će vam gatat, proricat sudbinu, praviti sihire ili liječiti vas sihirima, recimo. Što je danas česta pojava. Zar može još to? Zar postoji neko ko to ima pravo na to, tu mogućnost i tako dalje? E, to je pitanje u ovom ajetu. I ja ću ovi ajete završiti sa hadisom, odnosno izlaganje ovih ajeta koji spominju e ilahuma Allah. Zar ima Boga mimo Allaha? Hadisom u Buhari u Muslimu, koji je prenio Muaz ibn Džebel radijallahu anhu, u kome stoji da je kazao kuntu radifen nebiji sallallahu alaihi ve selleme jeumen alel himar. Bio sam jednog dana zajedno s poslanikom sallallahu alaihi ve selleme na magarcu iza njega. Jahali smo. Pa me je pozvao o Muaze. Pa sam rekao lebejke ja rasulullah. Odazivam ti se Allahu poslaniče. Pa je šutio. Pa je rekao ponovo o Muaze. Pa sam rekao, odazivam ti se Allahu poslaniče. Pa je ponovo zašutio. Pa je kazao, o Muaze, odazivam ti se Allahu poslaniče. Pa je nakon trećeg puta kazao, etedri ma hakullahi ala ibad, znaš li ti koje je Allahovo pravo kod njegovih robova? Wa ma hakul ibadi ala Allah. I šta je pravo robova kod Allaha? Kultu Allahu wa rasuluhu alam. Kazao sam, kaže Muaz, Allah i njegov poslanik najbolje znaju. I to je bio edeb ashaba radi Allah. Kazao je, Hakullahi alil ibad, Allahovo pravo kod njegovih robova, en ja'buduhu wa la yushriku bihi shay'a, samo njega da obožavaju. I rekao sam u njega da vjeruju. Ne, ne, ibadet, da rade samo njemu i nikome drugome. Wa haqqul ibadi ala Allah. A pravo robova kod Allaha koji bi on dao od svoje dobrote, na koje se on obavezao sam, da onaj ko to bude izvršio, da neće biti kažnjavan. Znači, bit će mu oprošteno i bit će uveden u džennet. Ko ispuni Allahovo pravo na tevhid. Poslanik alejhi salatu vesselam je kazao men qala la ilaha illa Allah khalisan min qalbihi dakhala al-jannah. Ko bude govorio i kazao la ilaha illa Allah, nema Boga osim Allah. Znači nema niko pravo na obožavanje osim Allah. I provede to u život iskreno i svoga srca to kaže, ući će u džennet. Zar nije poslanik alejhi salatu vesselam kazao men kane ahira kelamihi fi dunja la ilaha illa Allah dahala dženne. Čije zadnje riječi na dunjaluku budu la ilaha illa Allah, ući će u džennet. Nema ulaska u džennet bez toga. I to je veliko pitanje koje svaki čovjek mora znati. Mi svaki dan, kao muslimani, kao vjernici, svaki dan minimalno 20 puta na farz namazima dajemo Allahu zavjet da samo njega obožavamo. Iyyake na'budu wa iyyake nasta'in. Samo tebe obožavamo i samo od tebe pomoć tražimo. Mi imamo vrlo jasan hadis u Muslimovom sahihu, hadis Kudsi, gdje je Allah Dželešanuhu kazao podijelio sam sure Fatiha na dva dijela. Pola pripada meni, pola mome robu. Pa je između ostalo kazao, kad rob kaže u Fatihi Iyyake na'budu, Iyyake nasta'in, samo tebe obožavamo i samo od tebe pomoć tražimo, Allah kaže, ovo je ugovor između mene i moga roba. I moj rob će dobiti šta god bude tražio od mene.
Hadis je u Muslimovom sahihu. Svaki put kad učiš, Allah ti se direktno obraća. I obećava to za taj ugovor i za taj zavjet koji dajemo svaki dan. Što govori da je to jako važna stvar, jako bitna stvar i da bez toga nemamo o čem pričati. Čistota robovanja je uslov za ulazak u džennet. Dakle, ne smijemo pridruživati ni u kojem slučaju Allahu druga, biti iskreni u svome obraćanju. Naravno, postoje razne predaje između, jedna od tih je svakako između razgovora između dvojice ljudi, čovjeka koji je skoro cijeli život proveo, možemo reći u ibadetu, i na kraju kaže, ako bude ovo kao što govori naš poslanik, mi ćemo uspjeti i tako dalje. Dakle, ne smije biti sumnje ni zrno u čovjekovom, u čovjekovim mislima, naravno i ponašanju, jer proživljenje će svakako biti, svi ćemo jednoga dana doći pred gospodara svjetova, kada ćemo dobiti svoju knjigu, da li u desnu ili u lijevu ruku. Molim Allaha dželešanu da mi budemo od onih koji će svoje knjige dobiti u desnu ruku. Ja. Amin. Profesore, hvala vam za ovo izlaganje. Hvala vam na pozivu. Poštovani gledalci Televizije 5, pratili ste još jedno izdanje u serijalu Kur'an novo čitanje. Sa nama u društvu bio je naš uvaženi alim, magistar Elvedin Efendija Husein Bašić. Mi ćemo nastaviti naravno ovaj serijal, a vi ostanite uz Televiziju 5. Esselamu alaikum.